tri sedmice bazičnih priprema, da tako kažem, i od sutra pa sve do 26. augusta očekuju nas utakmice, odnosno preciznije 7 utakmica za nekih 10 dana, što je jako puno. I ja sam rješio da u svim prijateljskim utakmicama dam podjednaku šansu svim igračima, podjednaku minutažu, da bi vidjeli šta smo do sada napravili, šta treba da popravimo, a i u isto vrijeme da ne zamaramo jedne igrače, a druge da odmaramo, da ne bi došli samo u početkom septembra u problem, da se neko slučajno ne bi povrijedio, ispao iz forme i tako dalje. Poslije turnira u Doboju, vraćamo se neki ponedjeljak rano ujutro, u srijed nas očekuje, odnosno poslije turnira u Beogradu, po 16. turnira u Beogradu, od srijede do subote, to je od 19. do 22. i 23. augusta. Tamo ćemo opet imati 4-4 dana, opet sve isto podjelom minutaže i da vidimo gdje smo sad. Ono što smo govorili, zamjena za Milana Đukića nije dovedena, vjerovatno veća minutaža. Pa to bi, sad ove dve utakmice u Beogradu će Ježić igrati praktično 60 minuta. Mladi ima šta da pokaže, trenira odlično, mi se nadamo da će iskoristiti svoju šansu i da će biti jedan od što da ne nosilaca igre u narednoj sezoni, iako ima samo 18 godina. Zato što sam član ove ekipe, gde su kao prvi što su momci stvarno svi super, cijela ekipa se počela od trenera, od stručnog štaba pa nadalje sve je stvarno super, prijatno sam iznenađen što kažem. Očekivanja, borit ćemo se kogod možda maksimalno i daćemo, vidjet ćemo gdje smo šta smo. Pokušat ćemo sve da na turniru koje sam za Ligu šampiona damo svoj maksimum, pa ćemo vidjeti. Kao što je rekao Antoni, ima isto drago i časno što sam ovog klubu kao što je borac. Napolno smo trenirali 6 sedmice na fizičkoj snazi, sad malo ulazimo u igravanje. Očekujemo da se sljedećim utakmicama da ti pokažemo što više ovaj pripremni period, ove pripremne utakmice da se uigramo i naravno taj turnir za Ligu šampiona da odiramo što bolje i prvenstvo se kvalitetno. Eto, radili smo ove 2-3 nedelje već naporno, raznovrsni treninzi su bili, mislim da smo dobro spremljeni svi. Eto, već sutra nas očekuje prva provera u Beogradu, ekipa je dosta mlada, pomlađena je, i mislim da će sve da bude ok. Što se tiče narednih utakmica u SEHA ligi, taj tatan prošao, mislim da tamo idemo rasterećeni skroz i da 5. i 6. septembar ćemo da očekamo najbolje moguće spremljeni i da pokušamo da se kvalifikujemo za Ligu šampiona. Ništa, također želim da izrazim sjajne utiske povodom mog dolaska u Borac. Kao što su rekli igrači, stvarno smo i motivisano i teško radili protekle 3 nedelje i nadamo se da ćemo sada to najbolji način iskoristiti i kroz utakmice najbolje se uigrati jer imamo dosta nas novih igrača i da će se to reći na svoje mesto i da ćemo u pravo vreme pokazati šta i koliko možemo. Ja isto da kažem čast jer sam član rukometnog kluba Borac, što tiče ekipe, odlična atmosfera, isto odlična radna, radi se vrhunski. Super smo radili, vidit ćemo sada kako će biti na krenu utakmice, nadamo se najboljim.